Uotoše! Ajde, isto, zavrati se! Uotoše! Bar mislim da tako izgleda možda. Ajde, dobro, ajde. Sjavamo se mjesec na prolaz. Ovo je to škola. 2 sajca mjesec čovjek nema. Nikak koju opsed, 2 sajca mjesec čovjek nema koji izgleda. Ajme! Gdje je blizu skoko da? Ой, ваш счет, нали? Да. Ага. Няма грешка. Sam